posljednje stvorenje. Prije njega su stvoreni novi svjetovi. Džini i šeitani su prije stvoreni od ljudi. Također, pčele, mravi su svjetovi koji su bili prije ljudi i drugi svjetovi koje je Allah šanu stvorio prije stvaranja čovjeka. Kako znamo da postoje svjetovi? Nauka sada tvrdi da prije 65 milijuna godina na Zemlji su bili dinosaurusi i strašne životinje koje su ekološne i ubijale se. I to nauka potvrđuje biskupinama, znači to su potvrdili i ustanovili. A mi nalazimo dokaz da je to istina i da je, znači, prije stvaranja čovjeka postojali svjetovi. Jer meleci, kada je Allah Lešanu htio stvoriti čovjeka, šta su rekli? وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. I kada tvoj gospodar reče melecima, ja ću na zemlji postaviti namjesnika. قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا. Oni rekoše, zar ćeš postaviti onoga ko će na zemlji činiti nered, وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ, i prolivati krv. Znači oni su mislili da će Allah Lešanu opet stvoriti neka stvorenja koja će činiti nered, kao što su to bili dinosauri, koji su bili krvološi i ubijali, ha? Pa je Allah Lešanu uklonio sa zemlje. Znači, وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ نَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ, a mi te slavimo i veličamo kako tebi, to od ovi koji قَالَ أَعْلَمُ مَا لَتَعْلَمُ, kaže ja znam ono što vi ne znate. Jer Allah Lešanu je odlučio da stvori novo stvorenje koje će se razlikovati od svih prijašnjih stvorenja. A to je, po čemu će se razlikovati? O ilmu, po znanju, po nauci. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا, i podučio je Adema nazivima imena svih. Potome se čovjek razlikuje od ostalih bića. I pogledajmo da je Islam u odnosu na druge religije jedina religija ili jedina vjera u odnosu na kršćanstvo, židovstvo i ostale neznatne vjere, jedina vjera koja je u usponu. Jedina vjera gdje imate naučnike koji prihvataju Islam, kao što smo spominjali Muris Bukaja, zatim mnoge druge naučnike koji su bili od Ulul Elbab, od onih koji se bavili naukom, zatim ustanovili da to je već u Kur'anu spomenuto, pa je Allah Dželešanu uputio na svjetlo imana. Islam je došao da ljude izbavi iz tmine, iz džehla, neznanja, ka znanju. Iz tmina ka znanju. To je cilj Islama. I zato se Islam tako širi. Zato što je njegova vodilja, njegov nur, upravo ilm, znanje, što nije bio slučaj sa drugim vjerama, i zato se one pomalo guši. Pored toga što nastoji na svaki mogući način putem medija da to uljepšaju tu njihovu vjeru, oni koji se bave knjigom i koji su duboko upućeni u znanje, oni znaju da je samo Kur'an istina i da je on objava od uzvišenog Allaha Dželešanu. I sve što više čovjek izučava nauku, bilo koju oblast nauke, bilo koju granu nauke, vidjet će istinitost Kur'ana. Bilo koju oblast. Vidite da je Kur'an došao Arapima, a njihovo oružje tada bilo retorika. Bili su veliki govornici, jezičari, lingvističari, poznavali su jezik. I dolazi im Kur'an i oni ostaju nemoćni pred Kur'anom, pred ljepotom i stilistikom Kur'ana, ostaju nemoćni. Arapi koji su takvi pjesnici bili, nije mi trebalo po našim pjesnicima da dumaju po 10-15 dana da izbace jedan stih. Nego čim vidje neku pojavu, odmah je opjevaju, bez ikakvih problema. Najljepše stihove kaže. Naš pjesnik treba po mjesec dana da nešto opiše. I opet kasnije koriguje, popravi. Znači, takvi su bili jezičari. I Allah Lešanu im daje, spušta Kur'an po poslaniku koji je ostavljen nemoćni. Omer, sjetite se samo kako je Omer prihvatio Islam. Ha? Bio je krupan, skoro 2,5 metra visine. Živio žestokim uslovima, pa kada je čuo da mu je sestra prihvatila Islam, došao je sav razrijaren, ljut, pun žestine, ali kada je čuo
طه ما انزلنا عليك القران لتشقى. طه ميتي قران اسمه شنو ولا سيباتيش اون يركو تاكو مي الله او ريتش ميسو تشويك اون ما يزنو ده تو ابيا ودريشو الله عشان pogledajte kako ga je Kur'an spustio na zemlju, tako da kažem. Kako ga je Kur'an savladao? Pogledajte, mi koji ne razumijemo Kur'an, kada čujemo lijepo učenje Kur'ana, kako Kur'an djeluje na nas? Kako ostavlja trag na nas? Svaki dan ljudi žele da nauče Kur'an. Pa uče harfove, pa uče Kur'an. Imamo stalno halki gdje se uči Kur'an. To su Allahu draga mjesta. Ljudi se lijepo osjećaju. Zato što je Kur'an smiran, zikr. Tatma inu bihlu kolub. Njime se srca smiruju. On je šifa, on ima fisudu. On je lijek za ono što je u prsima. To je Kur'an. Subhanallah. Kada smo već kod lijeka, Kur'an nekada učimo da nam bude dobro. Ili učimo nekome da ga izliječi. Ali nekada taj lijek dugo potraje. Učimo, ali nema lijeka, nema efekta. Zašto to ugrađa? Zašto? Zato što je Kur'an lijek samo onima koji se pridržavaju Kur'ana. Znači, Kur'an je lijek samo onima koji se pridržavaju i žive po Kur'anu. Zamislite sad nevjernika uzme i uči Kur'an. Ništa. Učio, naučio, zašto? Nema lijeka. Znači, Kur'an je lijek samo za one koji se budu pridržavali Kur'ana i živjeli po Kur'anu. Za nje je Kur'an lijek. Ha? وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ Mi ispuštavamo Kur'an. مَا هُوَ شِفَاءٌ Koji je lijek? شِفَاءٌ لِمَا فِي الصُّدُورِ Za prsa. وَهُدًا وَرَحْمَةً لِلْمُؤْمِنِينَ I koji je uputa i milost kome? Mu'minima. وَمَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا A nevjernicima Kur'an povećava samo propast. Subhanallah. Znači, Kur'an je lijek samo onda kada budemo se pridržavali Kur'ana. Znači, ne možemo učiti Kur'an i činiti haram. I gledati kako nam čijerka izlazi gola iz kuće, a učimo Kur'an. Dopuštati u svojoj kući haram. Tada Kur'an nema efekat, nema svoj pravi efekat. Imaće onda kada budemo postupali po Kur'an. Kako ćemo se liječiti Kur'anom? Kur'an možemo učiti na vodu. A šta je to vezano za mu'džizu? Kur'an možemo učiti na vodu. Japanski naučnik je ustanovio da zemzem voda, čuli ste zemzem voda, a? Znači, da je ona najbolja voda po svojoj specifikaciji, jel, koju sadrži kristalima, znači razlikuje se od svih drugih voda. I da voda ima sposobnost sluha, da čuje, da upija i apsorbuje zvukove. I on je rekao, ako bi govorili lijepe riječi u prisustvu vode, ona bi mogla postati lijek. A ako bi govorili loše riječi, voda postaje znači otrov ili postaje znači štetna za čovjek. Jedan ruski naučnik je to ispitivao, pa je uzeo jednu posudu sa zemljom i u nju stavio sjemenke, onda je uzeo drugu posudu sa zemljom istom i u nju stavio iste posude. Zatim u jednu bačvu vode je govorio samo loše riječi, a u drugu bačvu vode je govorio lijepe riječi. I naravno tom vodom, znači, zalio je jednu posudu koje su bile sjemenke i drugu posudu sa ovom lošom vodom i pratio razvoj tih biljke. Šta je ustanovio? Ustanovio da ove biljke koje je zalio lijepom vodom, to jeste vodom na kojoj je govorio lijepe riječi, da su nikle više od ove druge posude koje je zalio sa lošim riječima. Pa zamislite tek kada se Kur'an uči, kada se Allahov govor uči na vodu, kako on djeluje na ljudska srca. Ali to učenje nije, ne smije biti marginalno. Što bude više iskrenosti u tom učenju, lijek je veći. Što bude iskrenosti?
ماشي والله جبتها اعتقاد وبيجينا والله جبتها اعتقاد وبيجينا سبحان الله كذا سمعتش كنت بودين الله جل شانه قال وجعلنا من الماء كل شيء حي مي اسمه سفا od vode učinili da živi, da bude živo. Zatim kaže, وَمَا مِنْ دَابَتِمْ Allah šanu nije nijednu životinju stvorio, Allah šanu je svaku životinju stvorio od vode. Znači, svako živo biće je stvoreno od vode. Subhanallah. I sada kad bi pitali naučnike, botaničare ili naučnike iz biologije, rekli bi da ništa ne može opstati bez vode. Znači sve mora, svaka ćelija koja je u nama, mora imati određenu dozu vode da bi opstala, da bi živjela. Znači ništa ne može na zemaljskoj kugli ostati bez vode. Zatim ako pogledamo procenat vode, 71% je procenat vode na zemaljskoj kugli, a 29% je tlo, zemljište. Recimo da je malo više ili manje, desio bi se poremećaj, desio bi se velike suše i nestalo bi života na ovoj zemlji. Samo ako bi zamislimo da ima oksigena više u atmosferi ili manje, ne bi se moglo uopšte, znači ne bi bio zamisliv život znači na ovom svijetu. Subhanallah, kako je Allah dželešanu u tančine to stvorio? I sve mu odredio svrhu. Pa smo vidjeli prošli puta kako je lijek u medu. I u istinu, naučnici, doktori iz Zagreba ovdje iz naših susjedstva su ispitivali med i vidjeli, ustanovili da med koji im dolazi iz planine, pravi med, planinski, sprečava širenje ćelija raka, karcinoma. I u istinu je to tako. Pa smo napravili kategorizaciju koji je to najbolji med. Ha? Znači pravi med, a to je ova prva vrsta meda, sprečava širenje karcinoma. Također učenje vode, učenje Kur'ana na vodu, sprečava širenje karcinoma. Učenje Kur'ana, post, također sprečava širenje. Ne samo širenje, nego sprečava i štiti čovjeka od te opake bolesti. Ja molim Allah šanu da nas sačuva te opake bolesti. Allah šanu nam je dao recept. Dao nam je recept kako da se zaštitimo od te opake bolesti. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučio da se posti ponedjeljak i četvrtak. Pa postimo mjesec Ramazan. Znači sve je to zaštita. Sve je to zaštita od ovih opakih bolesti. Vidimo da Allah šanu svako živo biće stvara od vode. I to je nauka potvrdila. Sad možemo postaviti pitanje. Kako je Allah dželešanu, kako je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, znači koji je živio u takvim surovim uslovima, u pustinji, kako je mogao znati te naučne činjenice? Kako je mogao znati da je sve stvoreno od vode? Da nijedna živo biće ne može biti bez vode? Kako je mogao to znati, a da nije poslanik od uzvišnog Allaha dželešanu koji ga je podučio? Subhanallah. Bezbroj je mu'džiza, bezbroj. To jeste Kur'an je prepun čuda, tako da je prepun čuda koji zadivljuju svakodnevno ljude. I Kur'an je jedina ispravna vodilja danas svijetu. Ne možemo ga porediti ni sa kršćanstvom, ni sa židovstvom, ni sa drugom, bilo kojom drugom vjerom. Znači, Kur'an je univerzalan, njegova pravila vrijede do sudnjega dana i on je uputa i milost vjernicima do sudnjega dana. Zato, braće i sestre, držimo se Allahove knjige, držimo se sunneta Allahovog poslanika, razmišljajmo o ajetima i razmišljajmo o sunnetu Allahovog poslanika, bit ćemo bolji, bit ćemo zdraviji, i bit ćemo sretni i na ovom i na budućem svijetu. Molim Allah dželešanu da nas učini od sretnih. Assalamu alejkum.